Putujte sa Teratransom. Svaki dan u Beč iz Zavidovića, Banovića, Živinica, Tuzle, Srebrenika, Brčkog i Orašja. Specijalno za studente i penzionere, povratna karta 40 eura. A za sve ostale super ponuda, vikend, povratna karta 40 eura. Teratrans će vas udobno dovesti i do Vilaha, Klagenfurta, utorkom, četvrtkom i nedeljom iz Kalesije, Tuzle, Srebrenika, Brčkog i Orašja. Sve informacije na telefon 035 279 160. Posjetite nas na Facebook stranici. Vaš Teratrans Tuzla. U večerašnjem izdanju emisije Crno i bijelo donosimo. Objavljen javni poziv za privrednike sa područja Tuzlanskog kantona. Kantonalna vlada izdvojila 1 000 000 konvertibilnih maraka preko eskrov računa. Građani postavili neslavan rekord u klađenju. U kladionicama potrošeno 1,7 milijardi konvertibilnih maraka. Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona izdao preporuke za građane u slučajevima zagađenosti zraka. Rukometna reprezentacija ostala bez šansi za prolaz dalje. Nespretan poraz od Portugala. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Azur Delić. Laserska epilacija Mediostar, Kutera i Aleksandrit laserima njemačke, američke i italijanske proizvodnje. Trajno odstranjivanje do 90% dlačica. Rješavanje problema urasle dlake. Samo u Farah centrima u Tuzli i Sarajevu. Poštovani gledatelji, dobro vam veče, gledate emisiju Crno i bijelo. Aerozagađenje je trenutno gorući problem u Bosni i Hercegovini. Zrak je itekako zagađen i u Tuzli, zbog čega je ovog vikenda organizovani protest građana. Aerozagađenje udruženo sa nepovoljnim klimatskim uslovima može da izazove povećanje oboljelih od akutnih infekcija, gornjih respiratornih puteva, pogoršanja astme i status astmatikus. Više u prilogu kolegice Selme Jatić. Zagađen zrak u kojem se iz godine u godinu u zimskom periodu guše BH gradovi može imati ozbiljne posljedice po zdravlje stanovništva, upozoravaju iz Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Smog ili toksična magla ima najštetniji utjecaj na zdravlje ljudi, a predstavlja mješavinu dima i sumaglice. To su kompleksi gasova, zagađivača i aerosola koji izazivaju jaku iritaciju sluzokoža. Zbog toga se u vrijeme visokih koncentracija ovih čestica u zraku važno pridržavati preporuka zdravstvenih profesionalaca. Treba smanjiti boravak na otvorenom jutarnjim i večernjim satima kada su koncentracije zagađujućih materija i najveće. Također, boraviti, ukoliko imamo potrebu da boravimo na otvorenom, koristiti zaštitne maske, bar improvizirajući šal ili maramicu koji će donekle smanjiti utjecaj zagađujućih polutanata na naše zdravlje. No za duži boravak vani hiruške maske neće vam biti od velike koristi jer ne mogu efikasno filtrirati opasne fine lebdeće čestice manje od 2,5 mikrona. Stručnjaci savjetuju upotrebu maski s oznakom N149, FFP2 i FFP3, što predstavlja nivo koncentracije zagađujućih materija za koji su predviđene i namijenjene su smanjenju izloženosti zagađujućim materijama u zraku, česticama, gasovima i pari. Maska FFP3, ona kao predstavlja najsigurniju masku sa tim visokim stepenom sigurnosti, ona bi se trebala koristiti u ekstremnim situacijama kad imamo najviši stepen zagađenosti. U Tuzli je u pojedinim apotekama moguće nabaviti masku sa oznakom FFP2 i to po cijeni od 3,5 konvertibilne marke, a rok trajanja zavisi od individualnog korištenja, te se u prosjeku jedna može koristiti 10 dana. Stanovništvu se preporučuje i da redovno prati informacije o izmjerenim koncentracijama zagađujućih materija u zraku, odnosno indeks kvaliteta zraka koji pokazuje koliko je zrak čist ili zagađen, sa fokusom na zdravstvene efekte koji mogu nastati udisanjem zagađenog zraka tokom nekoliko sati ili nekoliko dana. On obično pokazuje vrijednosti SO2, PM10 i PM2,5.
Zagađujuće materije koje su nam jako štetne su sumpor dioksid iz razloga što može da se veže za hemoglobin i da na taj način stvara sulfhemoglobin koji onda ne može da transportuje kiseonik u naša tkiva. Također i lebdeće čestice PM2,5 i PM10 koje zbog svoje veličine imaju sposobnost da prolaze znači, kroz alveola i ulaze u cirkulaciju na taj način remete u stvari normalan transport kiseonika u tkivima. Iako ne postoje doze zagađenog zraka koje nisu štetne, povećane vrijednosti zagađujućih materija naročito se negativno odražavaju na djecu jer ona udišu više zraka po jedinici tjelesne težine, imaju manje disajne puteve i pluća i povećanu osjetljivost disajnih puteva koje se razvijaju, naročito alveola. Zbog toga je u zimskom periodu u domovima zdravlja ali i UKC-u Tuzla zabilježen povećan priliv djece sa respiratornim infekcijama. Anes Podić iz Udruženja građana Ekoakcija kaže da se problemu aerozagađenja mora pristupiti sistematski, ali da zato nedostaje političke volje. Problem su političke elite. Naše čelnike, naše političkih stranaka ovo ne interesuje. Zagađeni zrak ubija 5.500 ljudi godišnje. To je procjena Evropske agencije za zaštitu okoliša. Za 20 godina Bosna i Hercegovina izgubi ljudi koliko smo izgubili u ratu. Svoj glas protiv aerozagađenja digli su i građani Tuzle koji su se spontano okupili na protestima u nedjelju na Trgu slobode. Kada je u pitanju zagađenje, odnosno rješavanje problema zagađenja, odgovor je samo jedna riječ, toplifikacija. Novaca ima dovoljno, dovoljno se dobija od strane sektora, energetskog sektora, kao odšteta u budžet grada, dobija se nekih 6-7 miliona maraka godišnje, dovoljno je to. Ali problem, naš problem ovdje u Tuzli jeste dugogodišnje zapuštanje grada, dugogodišnje nerad na toplifikaciji. Zaista se teško diše, djeca su nam sa respiratornim problemima i stariji ljudi ne mogu da izađu napolje, zatvoreni su u kućama. Tako da mislim da svi bi trebali na neki način dati podršku da se nešto promijeni, da se uradi na bolje. Konkretno samo okupljanje po sebi ne rješava stvari. Znači treba se nešto konkretno i sistemski rješavati, odnosno uputiti određene inicijative kako bi se problem privodio nekom rješenju. A prema prognozama meteorologa, građani Bosne i Hercegovine skoro da nikako neće uživati u snježnoj idili ovog januara. Evidentan je samo porast magle, koji je najaktuelnija tema zimskog perioda. Snijega sigurno da nedostaje, koji bi olakšao dnevne aktivnosti građana. Januar je, bijeli se, ali ne zbog snježnih padavina. Iako ljubitelji toplijeg vremena uživaju zbog izostanka snježnih padavina, porast magle itekako utiče na njihovo zdravlje. A kako se oni nose sa ovakvim vremenskim prilikama, pogledajte u nastavku. Pada neći zrak, jest. Teško se diše, što jest je zbogam. Fali li vam snijega malo? Da... Fali. Biće i suša, bez snijega smo ništa. Ako snijega nema, to je suša. Užasno, ajde za nas starije je teško, ali eto samo čovjek razmišlja o djeci i kako je njima ta mlada pluća, njihova kako ovo sve utiče, a ništa se ne čini. Ne smeta mi je. A fali li vam snijega? To fali. Pa snijeg bi raščistio ovaj smog. Pa bolje je kiša nek snijeg. Svima nama smetat. Pa kako obavljate dnevne aktivnosti, je li smanjujete? Pa normalno. Nek ne izlazi niko ko ne mora, onaj ko mora on hoda, onaj ko ne mora neko od kuće. Ali najžalostnije i najteže onima koji moraju da rade, bilo ljeto, bilo zima. Teško, vidiš kako je vrijeme. Uguši. Teško disa, teško sve. Januar skoro da je upolovio, a do kraja sedmice, kako kažu iz Hidrometeorološkog zavoda, ne predviđaju snježne padavine. Jedino je evidentan porast magle koji je danas na području Tuzle okarakterisan kao izuzetno opasan. Mobilna aplikacija AirCare zabilježila je da je na području Tuzle koncentracija zagađajućih čestica dostigla 607 mikrograma po metru kubnom. Savjetuju da se dnevne aktivnosti svedu i ograniče na minimum. Ipak, savjet za one koji moraju određeno vrijeme provesti na otvorenom je da sa sobom nose zaštitne maske. Stabilne vremenske prilike, vedro i sunčano, zadržat će se do subote 18. januara. U ovom periodu uz rične tokove centralne, sjeverne, istočne i sjeveroistočne Bosne prognozira se magla ili niska naoblaka, a posebnu pažnju treba obratiti uz dolinu rijeke Jale i Spreče.
Stručnjaci pak prognoziraju da će od nedelje doći do promjene vremenskih prilika, popraćene snježnim padavinama, a posebno na zapadu i centralnom dijelu Bosne. Ovakvo vrijeme trajaće sve do 20. januara, nakon čega opet slijedi stabilizacija vremena. Jutarnje temperature u ovom periodu prema prognozama meteorologa iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda u Bosni će iznositi od minus 2 do 3, a dnevne temperature će iznositi od 3 do 9 stepeni Celzijusa. Pad temperatura zraka izgledan je od 20. do kraja prognoznog perioda 27. januara sa jutarnjim u Bosni od minus 6 do minus 1, na jugu od 0 do 3 stepena, a dnevno u Bosni od minus 2 do 3, u Hercegovini od 5 do 9 stepeni Celzijusa. Zima već unazad nekoliko godina nije što je nekada bila. Protiče bez snijega, a sa povećanom maglom koja jednako šteti svima. Oni najmlađeg uzrasta ne mogu i nemaju se radovati čemu ove zime, jer se i ovaj januar neće znatno zabijeliti. A zbog magle danas je otkazan let za Dortmund, koji je trebao krenuti sa tuzlanskog aerodroma jutros u 6 sati i 10 minuta. Navedeno je na web stranici Međunarodnog aerodroma Tuzla. Let za Malmo je kasnio 7 sati. Također otkazani su i letovi za Friedrichshafen i Billund. A osim aerozagađenja u još jednoj stvari rušimo rekord. Naime, građani Federacije Bosne i Hercegovine su u 2019. godini postavili neslavan rekord kada je u pitanju izdvajanje novca za igre na sreću. Samo tokom prošle godine u kladionicama je potrošeno 1,7 milijardi maraka. Na sportsko klađenje je potrošeno tek 16% ukupnog iznosa, odnosno 288 miliona maraka, dok je mnogo više novca, 1,4 milijarde, potrošeno na bingo ili utrke pasa. S druge strane, nezvanični podaci pokazuju da je u Bosni i Hercegovini trenutno oko 50.000 patoloških kockara. A BBI banka objavila je javni poziv za privrednike sa područja Tuzlanskog kantona za subvencioniranu liniju, koja će im omogućiti da u BBI banci u subvenciju vlade Tuzlanskog kantona dobiju kreditna sredstva finansiranja po stopi od 0%. S ciljem pružanja podrške privrednim subjektima za produktivnije poslovanje i rast privrednih aktivnosti, Ministarstvo privrede Tuzlanskog kantona i BBI banka omogućili su privrednicima sa područja Tuzlanskog kantona subvencioniranu kreditnu liniju. Prvobitni pravilnik je izmijenjen te na javni poziv objavljen u petak, osim malih i srednjih preduzeća, mogu aplicirati i obrtnici i dobiti kreditna sredstva po stopi od 0%. Prema ocjeni resornog ministra, ovo je najpovoljnija kreditna linija u poslijeratnom periodu, za čije je subvencioniranje kantonalna vlada izdvojila milion konvertibilnih maraka preko escrow računa. Kamatna stopa iznosi 2,86%, što znači da nije ni 3%, ni onih 3% koje vlada Tuzlanskog kantona subvencionira. Šta to znači? To znači da konačan korisnik, odnosno privrednik ili obrtnik, ima kamatnu stopu od 0% u ovom kreditnom aranžmanu. Dodatna pogodnost odnosi se na troškove obrade od 0,39%, što znači da privrednik koji primjerice podigne 100.000 konvertibilnih maraka, za troškove obrade kredita plaća svega 390 konvertibilnih maraka, pojašnjava ministar Hasić, ističući kao pogodnosti grace period od godinu dana i rok otplate od 6 godina. Plasirana sredstva koja smo dobili na osnovu miliona konvertibilnih maraka subvencije kamata iznosi 27 miliona i 150 hiljada konvertibilnih maraka. Javni poziv od strane banke, mi smo znači potpisali ugovor s bankom, završili svu proceduru, javni poziv od strane banke je već raspisan i on će biti otvoren do utroška sredstava. Iz Ministarstva privrede Tuzlanskog kantona podsjećaju da je maksimalni iznos kreditnih sredstava koje jedno privredno društvo ili obrt može da podigne 2 miliona konvertibilnih maraka. Sredstva namijenjena privrednim subjektima i obrtnicima za subvencioniranje dijela kamatne stope ne mogu se koristiti kao poticajna sredstva za ugostiteljstvo, proizvodnju oružja i vojne opreme, primarnu poljoprivredu, otvaranje kazina i igara na sreću te proizvodnju duhanskih proizvoda i alkoholnih pića.
Bosna i Hercegovina neće provesti popis stanovništva u svjetski propisanoj dekadi 2021. godine. Posljednji popis u zemlji urađen je 2013. godine, također dvije godine kasnije nego što su to uradile ostale zemlje u regiji i Europi. Bosna i Hercegovina već sada nema tačne podatke o broju stanovnika, budući da svi dostupni podaci govore o masovnom odlasku, prije svega mladih ljudi. Srpska pravoslavna crkva, Ruska pravoslavna crkva, Sveta Gora i Jerusalimska patrijaršija, koje poštuju julijanski kalendar, u ponoć će dočekati novu godinu. Julijanski kalendar uveo je rimski imperator Julije Cezar 45. godine prije nove ere i koristio se u cijeloj Europi do 16. vijeka. U pravoslavnim hramovima večeras će biti služeni molebani za uspješnu i blagoslovljenu novu godinu. Rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine sinoć je poražena od Portugala rezultatom 24:27. U izuzetno neizvjesnoj utakmici u kojoj je naša reprezentacija u jednom trenutku imala i dva gola razlike, na kraju su slavili Portugalci. Reprezentacija Bosne i Hercegovine i ovim porazom izgubila sve šanse za prolaz dalje. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve u večerašnjem izdanju informativne emisije Crno i bijelo. Sve najnovije informacije potražite na našem web portalu rtvslon.ba. Ugodan ostatak večeri.